U Novom Sadu, u poslovnom centru Apollo, otvorena je područna jedinica Agencije za sprečavanje korupcije. Suzbijanje korupcije, između ostalog, doprinosi i kreiranju boljeg privrednog ambijenta, što je od suštinskog značaja za ekonomski razvoj, poručeno je na otvaranju ispostave tog nezavisnog državnog organa. Nakon Niša i Kragujevca, područnu jedinicu za sprečavanje korupcije dobio je i Novi Sad sa ciljem suzbijanja te negativne društvene pojave. Vrata agencije u Apollo centru otvorena su i za građane i za nosioce javnih funkcija. Agencija, kao primarna institucija nadležna za njenu prevenciju, fokusirana je na propisanu obavezu prijavljivanja imovine funkcionera, obezbeđivanje procedura za rešavanje sukoba interesa, praćenje finansiranja političkih aktivnosti, uvođenje planova integriteta, sprovođenje obuka o etici i integritetu i druge antikorupcijske preventivne mehanizme sa ciljem smanjenja korupcije. Korupcija mora da bude označena kao neprihvatljivo društveno delovanje. Imperativ je da se radi na prevenciji, pri čemu je od velikog značaja dobra saradnja institucija, poručuje gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić. Izuzetno je važno da kako zbog nas funkcionera da možemo i da se konsultujemo i da prijavimo naše promene ili u imovinskoj karti, ali isto tako i građani da prijave ukoliko saznaju za neku koruptivnu delatnost. Svi smo na istom zadatku, mislim, agencija, funkcioneri i građani. Predstavnici agencije su, kao i u Kragujevcu i Nišu, zasadili drvo prijateljstva u gradu domaćinu, a potom su zajedno sa predstavnicima grada položili venac na spomen krst u porti Uspenske crkve.